Slede vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Nova runda dijaloga Aleksandra Vučića i Hašima Tačija održat će se u sredu 18. jula, saopšteno je u Briselu. Federika Mogherini je potvrdila da će biti domaćin novog sastanka u kontekstu dijaloga Beograda i Prištine. Ona će sa Aleksandrom Vučićem i Hašimom Tačijem razmotriti napredak u dosadašnjim razgovorima o sporazumu o sveobuhvatnoj normalizaciji i planove za sledeće korake i sastanke kako bi se osiguralo da sve strane nastave razgovore intenzivnim tempom, saopštila je portparolka visoke predstavnice Maja Kocijančić. Vučić i Tači su se prethodni put u Briselu sastali 24. juna. Predsednik Srbije tada rekao za RTS da je sa kosovskim predsednikom otvoreno razgovarao o mnogim pitanjima. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa nadležnim tužilaštvima u prethodnih nekoliko dana u više odvojenih akcija u cilju suzbijanja opšte kriminala uhapsili su 69 osoba, dok su protiv 99 podnete krivične prijave u redovnom postupku, saopštio je MUP. Osumnjičeni se terete da su počinili krivična dela nasilničko ponašanje, teške telesne povrede, prinudu, razbojništvo, teška krađa, krađa, ugrožavanje sigurnosti, proganjanje, silovanje, nedozvoljene polne radnje, polno uznemiravanje, prikazivanje, pribavljanje i posjedovanje pornografskog materijala i iskorišćavanje maloletnog lica za pornografiju, saopštio je MUP. 30. sednica Skupštine opštine Stara Pazova održat će se sutra sa početkom u 10 časova. Na dnevnom redu je 12 tačaka, lokalni odbornici razmatraće između ostalog rebalans budžeta za ovu godinu, završni budžet opštine za prošlu, projekte javno-privatnog partnerstva, rekonstrukcije i dugogodišnjeg dela sistema i javnog osvetljenja primjenom LED tehnologije na teritoriji opštine, kao i program poslovanja javno-komunalnog preduzeća, vodovod i kanalizacija i statute obe predškolske ustanove. Pored toga, na sednici će biti razrešen dužnosti dosadašnji direktor Doma zdravlja Aleksandar Omerović i imenovan novi vršilac dužnosti. Srpska pravoslavna crkva danas obeležava praznik posvećen svetim apostolima Petru i Pavlu, prvim propovednicima hrišćanstva i najbližim učenicima Isusa Hrista. Petrovdan je jedan od 15 najvećih hrišćanskih praznika. Sveti Petar, prvi biskup Rima, bio apostol učenik Hristov za koga se veruje da mu je Hrist dao ključeve nebeskog carstva. Petrovdan se i u Golubincima obeležava kao seoska slava. Nakon otvaranja festivalskih kapija, već u 19 časova zvanično otvaranje 18. exit festivala na Petrovaradinskoj tvrđavi u Novom Sadu zakazano je za večeras u 22:45 nastupom jedne od najvećih baletskih zvezda našeg doba, ali tradicionalni vatromet na kraju ceremonije otvaranja nas očekuje. Očekuje se oko 55.000 turista iz preko 70 zemalja sveta na festivalu koji je zvanično najbolji evropski veliki festival. O bezbednosti posetilaca vodiće računa više od 1500 policajaca i službenika obezbeđenja. Na ulazima će biti obavljen detaljan pregled gostiju, a konstantno u pripravnosti bit će ekipe vatrogasaca i hitne medicinske pomoći. Državno finale petih sportskih igara mladih za 2018. godinu držat će se u Beogradu na Adi Ciganli uz učešće 1396 takmičara. Prva grupa na programu je od 23. do 25. jula u rukometu, basketu 3x3, tenisu, stonom tenisu i šahu, a druga od 25. do 27. jula u malom futbalu, odbojci između dve vatre i odbojci na pesku. Učesnici koji nisu iz Beograda uz pomoć i podršku Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i pod pokroviteljstvom Vlade Republike Srbije po prijavama ekipa za boravak biće smešteni u učeničkim domovima. Vreme sutra sunčano i toplo. Posle podne i uveče na zapadu i jugozapadu očekuje se ređa pojava pljuskova sa grmljavinom. Maksimalna temperatura narednih dana kretaće se uglavnom od 26 do 31. podeljka. Sa vremenskim podacima završavamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio televizije Stara Pazova.